Republičko javno tužilaštvo Republike Srpske obustavilo istragu protiv Darka Novkovića, nekadašnjeg načelnika sektora kriminalističke policije Banja Luka, zbog navodnog trgovanja uticajem i odavanja službene tajne u slučaju nelegalnog zapošljavanja u elektroprenosu Bosne i Hercegovine, saznaje ATV. Odluka o obustavi istrage donesena je krajem maja nakon što je tužilaštvo utvrdilo da nema dokaza da je Novković počinio bilo kakvo krivično djelo. Naime, Novkovića se teretilo da je kao načelnik jedinice za organizovani kriminal i droge u Upravi za organizovani i teški kriminalitet MUP-a Republike Srpske odavao informacije iz istrage bivšem izvršnom direktoru i članu Uprave elektroprenosa Bosne i Hercegovine Vinku Đuragiću te Želimiru Rokviću i Daliboru Simiću osumnjičenima za naplaćivanje radnih mjesta u elektroprenosu Bosne i Hercegovine. Đuragić, Rokvić i Simić uhapšeni su u februaru 2021. godine u akciji Napona, u martu prošle godine osuđeni su na zatvorske kazne. Tokom trogodišnje istrage tužilaštvo je Novkoviću oduzelo telefon i vještačilo svu njegovu komunikaciju, uključujući onu preko aplikacija poput Vibera. Komunikacija drugih osoba koje su bile u kontaktu s Novkovićem također je detaljno ispitivana. Novković po napuštanju MUP-a Republike Srpske odlazi u Njemačku, gdje sada radi kao menadžer kvaliteta i savjetnik za lice inicijala VD u kompaniji VDH. Njegov slučaj bio je i tema otvorenog pisma koje su neimenovani policijski službenici u maju 2022. godine poslali predsjedništvu Bosne i Hercegovine, predsjedniku Republike Srpske te svim pravosudnim institucijama i policijskim agencijama. U pismu su navodili da je Novković optužen ni kriv ni dužan bez jednog valjanog dokaza, te su za nezakonitosti optuživali specijalnog tužioca Miodraga Bajića i pojedine kolege iz Uprave za organizovani i teški kriminalitet MUP-a Republike Srpske. Predmet Napon okončan je presudom Okružnog suda u Banja Luci, kojom su Đuragić, Rokvić i Simić osuđeni na po 20 mjeseci zatvora uprkos ponudama tužilaštva za niže kazne. Sudija Blagoje Dragosavljević odbio je te sporazume smatrajući da predložene kazne ne bi ostvarile generalnu prevenciju i uticale na druge da ne čine krivična djela.